Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme odgovori Isus Židovima: Otac moj sve do sada radi, pa i ja radim. Zbog toga su Židovi još više gledali da ga ubiju, jer je ne samo kršio subotu, nego i Boga nazivao ocem svojim, izjednačujući sebe s Bogom. Isus na to odvrati: Zaista, zaista kažem vam, sin ne može sam od sebe činiti ništa, doli što vidi da čini otac. Što on čini, to jednako i sin čini. Jer otac ljubi sina i pokazuje mu sve što sam čini. Pokazat će mu i veća djela od ovih, te ćete se čudom čuditi. Uistinu, kao što otac uskrisuje mrtve i oživljava, tako i sin oživljava koje hoće. Otac doista ne sudi nikomu, sav je sud predao sinu, da svi časte sina kao što časte oca. Tko ne časti sina, ne časti ni oca koji ga posla. Zaista, zaista kažem vam, tko sluša moju riječ i vjeruje onomu koji me posla, ima život vječni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Zaista, zaista kažem vam, dolazi čas, sada je, kad će mrtvi čuti glas Sina Božjega i koji čuju živjet će. Doista, kao što otac ima život u sebi, tako je i sinu dao da ima život u sebi i ovlasti ga da sudi jer je sin čovječi. Ne čudite se tome jer dolazi čas kada će svi koji su u grobovima čuti njegov glas. I izići će koji su dobro činili na uskrsnuće života, a koji su radili zlo na uskrsnuće osude. Ja sam od sebe ne mogu učiniti ništa. Kako čujem, sudim. I sud je moj pravedan jer ne tražim svoje volje, nego volju onoga koji me posla. Ljubljeni prijatelji u Kristu, svi vi koji nas pratite putem našeg YouTube kanala Pod smokvom i koji nas gledate putem Laudato televizije, sve vas radosno pozdravljam. Evo nas još jednom zajedno. Evanđelje koje danas Majka Crkva pred nas stavlja je Evanđelje po Ivanu. I danas, kroz Sveto pismo, kroz Evanđelje, dolazimo još jednom k Isusu, jer ga želimo, jer ga trebamo. Želimo Isuse znati koja je Božja volja za nas na ovom poslanju, putu na koji smo mi pozvani. Upravo u tom kontekstu današnje evanđelje i završava sljedećim riječima: jer ne tražim svoju volju, već volju onoga koji me posla. Vidite, Bog poziva svaku osobu da odgovori na ono poslanje koje je najbolje za nju. Na primjer, biti svećenik, časna, majka, otac, posvećen laik i tako dalje. I svako na tom poslanju na koji ga Bog poziva nešto radi. I upravo na našem putu, tražeći što da radimo, što je najbolje za našu obitelj, za našu župu, za grupu, zajednicu, udrugu, mi tražimo različite poslove, projekte i tako dalje. No, zanimljivo je da mi često nešto osmislimo i krenemo u tu neku ideju, posao, i onda kažemo: Bože, neka bude volja tvoja. I preskočimo prvi korak, predkorak. Zapravo, preskočimo volju Božiju u predkoraku. Kako to mislim? Pa mi trebamo, prije nego što započnemo neki posao, projekt i tako dalje, neku ideju, kad nam dođe ideja, kad nam dođe ta misao, trebamo se pitati, prije nego što započnemo raditi na njoj, je li uopće Božja volja da ja to pokrenem? A ne pokrenuti, pa onda reći: Bože, neka uspije ako je tvoja volja, a neka ne uspije ako nije tvoja volja. E upravo zato, trebamo se vratiti na taj predkorak i pitati se prije nego što nešto započnemo: Bože, je li ovo tvoja volja? Je li tvoja volja da upravo ovo radim
na ovom poslanju na koji si me pozvao. Ili nešto drugo. E, da bi to saznali, ne možemo biti u buci, ne možemo biti stalno u užurbanosti. Trebamo stat, trebamo se povući, moliti, meditirati, razmatrati Sveto pismo, savjetovati se sa svećenikom, duhovnikom. Sve je to potrebno kako ne bi upali u opasnost da već u predkoraku vršimo svoju volju, a ne Božiju. U tom kontekstu, trudimo se u našim poslanjima, gdje jesmo, s kim jesmo, kad god i gdje god. Kroz sve što činimo, na početku, za vrijeme i na kraju svega, tražiti volju Božiju. I uvijek sve predajemo njemu. Na tom putu ne traženja svoje volje, već traženja volje onoga koji nas je na ovo poslanje pozvao, na ovaj put stavio, neka nam pomogne i zagovor one koja je rekla neka mi bude. Zagovor ponizne službenice Gospodnje, blažene Djevice Marije. Dragi prijatelji, ako želite još ovakvih videa, molim vas, pretplatite se na naš YouTube kanal Pod smokvom. Stisnite zvonce da dobijete obavijest svaki put kad izbacimo novi video, a to je svaki dan. Želim vam lijepu i blagoslovljenu noć i dan. Pozdrav u Kristu!